U Srpskoj ligi grupa Vojvodina odigrano je 13. kolo. Ekipa Banata poražena je na gostovanju u Somboru od ekipe Radničkog rezultatom 2:1. Jedinstvo iz Novog Bečeja doživjelo je visok poraz od ekipe Dunava rezultatom 6:1. Poraz je doživjela i vodeća ekipa Sente i to na svom terenu od ekipe Bačke iz Bačke Palanke rezultatom 2:3. Senta je dalje u vodstvu sa 27 bodova. Banat je pao na 14. mesto sa 12, a Jedinstvo iz Novog Bečeja je 15. sa 7 bodova. U Vojvođanskoj ligi Istok odigrano je također 13. kolo. Kozara Bilećanin 3-1, Crvena zvezda Rusko selo, Borac Starčevo 2-2, Vršac United Tisa 2-1, Proleter Jedinstvo Banatsko Karađorđevo 3-1, Pačka Topola, Bačka Pačir 3-0, OFK Kikinda, Radnički Kovin 2-0, Borac Sakule Vršac 0-0 i Budućnost Sloboda 0-1. Vodi Vršac sa 28 bodova. U područnoj fudbalskoj ligi odigrano je 14. kolo. Borac Krajina 2-2, Crvena zvezda Naftagas 3-2, Rusanda Radnički Zrenjanin 1-4, Begej Vojvodina Novo Miloševo 3-0, Potis je za Drugar 3-1, Jedinstvo Omladinac 4-2, Radnički Sutjeska Vojvodina Bašajd 2-1 i Mladost Vojvodina Perles 1-0. Vodi Radnički Sutjeske sa 29 bodova, Mladost i Crvena zvezda imaju po 28. U A grupi Lige Fudbalskog saveza grada odigrano je 11. kolo. Borac Lehel 3-0, Radnički Ratar ŽFK Banat Bagljaš 2-2, Banat Omladinac 3-2, Proleter 2600 OFK Klek 4-3, Mladost Naftagas 4-2 i Zlatica Gradnulica 0:2. Vodi Mladost sa 27 bodova, Radnički Ratar ima 25, a Proleter 24.